Ovako je to izgledalo u Šibeniku. Slavu je sa kazališnih dasaka u Slavonskom Brodu odlepršao na jug, točnije na 55. Međunarodni dječji festival. Tijekom dvotjednog bogatog programa u Šibeniku izvedeno je više od 100 kazališnih, likovnih, filmskih i literarnih programa. Među njima i prva slavonsko-brodska autorska plesna predstava Slavuj. Jedna prekrasna priča, topla glazbu, svi ste vidjeli o čemu se radi. Zapravo, kada je prošla premijera u Slavonskom Brodu 20. veljače, 21. veljače, nekako mi je odmah palo na pamet, ma ovo bi mogao biti dobar materijal za Šibenik. I zaista se tako dogodilo. Samo tamo je, naravno, žiri dosta ozbiljan i mi smo jedino kazalište koje je praktično sa amaterima, s djecom prošlo konkurenciju, ostalo su profesionalna kazališta. To je za nas bila velika čast, ali s druge strane i ogromna odgovornost. Dobro smo prošli, jako smo zadovoljni, publika je bila zadovoljna. No svoju su zadaću ispunili više nego dobro. Za slavonsko-brodske plesačice i plesače te glumce ovo je bila prilika kakvu nemaju često. I na onom prekrasnom prostoru, na onome trgu između katedrale i gradske vijećnice, nastupiti je poseban privilegij. Strašno mi je drago zbog brodske djece, zbog tih naših lepterića od onih malih od 90 godina pa sve do ovih srednjoškolki 17 godina. Dogodilo se nešto što u Brodu zapravo nije, da je fotografiranje trajalo skoro sat vremena, sa damama, sa malim vojnicima, sa kineskim carom, sa stakom, sa svime. Ja sam bio naravno preponosan, presretan. Tribine su bile pune, poslije su jednostavno ljudi dolazili na fotografiranje, slikanje, raspitivali se da li su to Slavonci ili su Kinezi. Kritike su bile jako dobre i bili su zainteresirani stvarno i sa kineskog područja, a što će biti to ćemo otkriti, odnosno vidjeti što će pokazati vrijeme. A da ovo nisu tek prazne riječi, pokazao je i telefonski poziv kineskih predstavnika u Hrvatskoj. Neki dan je uslijedio poziv od gospođe Xue Kon, koja je šefica biroa Kineske državne novinske agencije. I sastali smo se neki dan u Zagrebu i pričali smo malo više od 2 sata. Nju je zanimalo o tome, čula je za predstavu, kako je to bi zanimalo, što je predstava. Prva slavonsko-brodska autorska plesna predstava nastala je u suradnji sa zagrebačkim koreografom Brankom Bankovićem, čiji je studio za suvremeni ples za ovu predstavu posudio i kostime. Sve rezultiralo čarolijom s mirisima Orijenta i daleke Kine, koja je, kako se i čini, sama ostala oduševljena hrvatskom interpretacijom Dalekog Istoka.